Na području Bijeljine veliki broj preduzetnika privremeno odjavio djelatnost, a neki od njih umeđu vremenu i stalno. Privrednici očekuju pomoć države, ali i lokalnih zajednica. Gostujući u emisiji Panorama, novo izabrani načelnik odjeljenja za privredu grada Bijeljina, Željko Grebić, govorio je o mjerama pomoći koje ovo odjeljenje pružilo privrednicima. Završetkom pandemije, to jest ovog prvog kruga, izvršena je značajna podjela materijalnih sredstava i subvencija prema privredi, misleći vjerovatno da je najpotrebnije nakon tog talasa, pa da to se što prije uradi i da bismo pomogli privrednicima da do kraja godine ostvare što bolje rezultate. Tako da većina sredstava koja je predviđena za pomoć za ovu godinu u budžetu maltene već je plasirana prema privredi. Sad definitivno trebao bih sigurno još jedan kontingent pomoći, a vidjet ćemo kako će to sve u daljem razgovoru će vjerojatno biti pitanja, pa da sad ne širim priču kako ćemo to uspjeti da izvedemo i da li ćemo uspjeti. Na području Bijeljine trenutno je aktivno 1818 preduzetnika, dok je zbog aktualne situacije uzrokovane pandemijom virusa korona rad privremeno odjavilo njih stotinjak, najviše iz oblasti saobraćaja. Što se tiče registrovanih i odjavljenih preduzeća, statistika, što kažu, uvijek može nešto da prikrije, međutim objasnit ćemo kasnije detaljno kako je realno stanje. Imamo oko 140 novoregistrovanih preduzeća, a negdje oko 90 odjavljenih, što eto kad bi gledali, to je samo u ovoj godini naravno. Kada bi gledali iz tog ugla, reklo bi se eto da kažem da imamo nekih 50-ak privrednika više u našem gradu i pored ove pandemije, što bi zvučalo izuzetno pozitivno i zadovoljavajuće. Međutim, mi imamo opciju i privremenog odjavljivanja preduzeća i u toj koloni imamo 150 privremeno odjavljenih privrednih subjekata. Dakle, kad bi to sve zajedno stavili u računicu, došlo bi do toga da trenutno imamo 100 privrednih subjekata manje na teritoriji grada Bijeljine koji se bave bilo kakvom privrednom aktivnošću, a veliko pitanje koliko njih od ovih 150 će uspjeti da se oporavi. Opširnije gledajte u emisiji Panorama u nedjelju od 20 časova.